Cilj održavanja sajma privrede je promocija domaćih preduzeća i poljoprivrednika njihovih proizvoda i usluga kao i poboljšanje njihove saradnje sa privrednicima iz okruženja. Na sajmu se predstavilo 240 izlagača iz Srbije, Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Iz oblasti privrede 140 izlagača je predstavilo svoje proizvode. Na ovaj način promovišemo lokalnu samoupravu kao takvu dostignuća koja tamo postoje, privredu opštine koja je konstantno, hvala Bogu, u razvoju i tako dalje. Na isti način upoznajemo se i sa privredom i sadržajima koji su u ovoj opštini prisutni i kroz ovaj sadržaj upoznajemo se i s ljudima, stičemo određena poznanstva, prijateljstva, što je preduslov i za danju saradnju. Pa za privrednike sajam je uvijek, što kažu, bogatstvo koje se dobiva prilikom prodaje i aranžmana, dogovora, tako da je to velika stvar za privredu. Sajam su svečano otvorili ambasador Kraljevine Norveške u BiH Olav Reinersten i načelnik opštine Modriča Jovica Radulović. Dakle, ponuđeno je maksimum jedan i ono što posebno me raduje jeste da je zemlja partner Norveška u punom kapacitetu ovde na štandu zajedno sa opštinom Modriča i evo u narednom periodu oni će predstaviti svoje razvojne kapacitete i sve mogućnosti gdje naši privrednici iz Republike Srpske, ali i Bosne i Hercegovine mogu da sarađuju sa Norveškom. Nikad više nije bilo posjetilaca, odnosno izlagača, nego što je to ove godine i posebno me raduje što je ponovo poprimio međunarodni karakter. Već smo uspostavili značajne poslovne veze između poslovnih zajednica u Modriči i u Norveškoj i u regiji, a i nastavit ćemo dalje raditi na tome. Mi vidimo da postoje veoma značajne potencijali postoje u području informacijono-komunikacijonih tehnologija, obnovljive energije, ali isto tako i tradicionalnih industrija kao što su drvna i metalna industrija. Oni su ti koji ovu zemlju mogu da izvuku iz ove krize i političke i ekonomske, ali im treba pomoći. Ja ne sumnjam da opština Modriča u tom smislu maksimalno pomaže preko svojih nadležnih službi, ali je potrebna pomoć i šire zajednice, vlade Republike Srpske svakako. Uvjeren sam da će svi prepoznati koliko je važno. Da bi nam svima bilo bolje, najvažnije je da se pomogne našim privrednicima. Organizatori sajma su opština Modriča i Razvojna agencija opštine Modriča u saradnji sa modričkim privrednicima i poljoprivrednim proizvođačima. Prvim danom, znači, predviđena je prezentacija Norveško-Bosansko-Hercegovačke poslovne asocijacije, što će se upravo održati sada, zatim koktel koji organizuje Norveška ambasada, a sutradan imamo predstavljanje udruženja Iskra, žena preduzetnica, koja će trajati od 3 do 5 i u 5 imamo modnu reviju. Pored predstavljanja proizvodnog programa malih i srednjih preduzeća, u okviru sajamske manifestacije održana je izložba stoke i sitnih životinja. Predstavljena je turistička i gastro ponuda, kao i izložba mehanizacije.